Tokom novogodišnjih praznika bilo je znatno manje saobraćenih nesreća i zalihe krvi su stabilne. U ovom trenutku Institut za transfuziju krvi u Beogradu raspolaže trojpodnevnim zalihama te dragocene tečnosti. U blagom deficitu su zalihe krvi A pozitivne i nulta negativne krvne grupe. Ušli smo stabilno u novogodišnje praznike, također stabilno izašli iz novogodišnjih praznika. Tokom ova četiri dana svega 580 jedinica krvi je izdato zdravstvenim institucijama u Beogradu, što je neki broj jedinica krvi koji je uobičajen. Za sam period vikenda ovde se radilo o četiri dana. 2017. godina bila je najuspešnija u 73-godišnjoj istoriji Instituta za transfuziju krvi Srbije. Prikupljeno je 64.872 jedinice krvi, što je 2.416 jedinica više nego u 2016. Iz godine u godinu se i u opštini Stara Pazova povećava broj dobrovoljnih davalaca krvi. U zrelim godinama 30. do 50. tu ima najviše, to su već davalci koji su onako višestruki i onda to ide prosto po navici, oni to krenu da daju redovno. Ali naravno podmlatka ima dosta jer mi u toku godine imamo dve akcije davanja krvi u srednjim školama. Tu prosto vrbujemo te neke naše koji će kasnije koji će da vide koliko je to lepo i koliko to nije štetno i koliko se čovjek dobro osjeća posle toga i stvarno u velikom procentu se posle vraćaju na ove druge akcije kasnije. Jedna od nagrada za rezultate u motivaciji i dobrovoljnom davalaštvu krvi za 2017. godinu Instituta za transfuziju krvi Srbije pripala je Crvenom krstu Stara Pazova, iz kog najavljuju i prvu akciju davalaštva krvi u ovoj godini za 14. januar u Novim Banovcima.